Tim srpskih i austrijskih arheologa prošlog leta blizu Caričinog grada otkrio je lokalitet iz neolita. To su prva sistematska istraživanja praistorije Leskovačke kotline i puste reke i trajaće 4 godine. Sve što su pronašli na Svinjaričkoj čuki sada obrađuju u Leskovačkom narodnom muzeju. Na stolovima, u kesama pod mikroskopom na hiljade delova keramičkih posuda, figurina, predmeta od kamena, metala, rogova. Obrađuje se i skenira svaki predmet sa Svinjaričke čuke koji donosi saznanja o životu na području Lebanske opštine u doba neolita. Ima veoma zanimljivih skladišnih posuda. Moj prvi rezultat pokazuje da se neki tipovi keramike ponavljaju od neolita do bronzanog doba. Prvi zemljoradnici su od kamena u okruženju pravili oruđe za rad. Među uzorcima je i poznati balkanski kremen, koji nije s ovog podneblja. Dalja analiza, odnosno pokušava da vidi na koji način su ljudi komunicirali u jugoistočnoj Evropi. Za odgovore na mnoga pitanja o širenju neolita od Anadolije ka centralnoj Evropi, region Južnomoravskog sliva je ključan. Veoma sam zadovoljna. Glavni cilj je da se prati razvoj prvih poljoprivrednika u jugoistočnoj Evropi na osnovu Svinjaričke čuke. Analize se rade i u Nemačkoj. Za 3 nedelje znaće se tačni datumi otkrivenih kulturnih slojeva. Ovim našim istraživanjima je dokazano višeslojni preistorijski lokalitet, prvi put nastanjen u još ranom neolitu, da kažemo pre apsolutnih datuma, negdje oko 6000. godine pre naše ere. Istraživali okolne lokalitete na kojima smo imali prilike da nađemo neke starčevačke nalaze, znači iz tog ranog neolita, i samo na ovom lokalitetu smo uspeli da nađemo naselje. Praistorijska zbirka Leskovačkog narodnog muzeja biće bogatija, napuniće i stranice svetskih naučnih časopisa. Već u avgustu imaće dosta posla.